Oglasio se SDP koji daje punu podršku institucijama države i pozdravlja konkretne aktivnosti u borbi protiv organizovanog kriminala i korupcije. Naš stav je uvijek bio da niko ne smije biti iznad zakona, ne smije biti nedodirljivih i svi moraju odgovarati za svoje postupke, bez obzira o kome se radi, navode iz SDP-a. Na navode pojedinih medija da ministar pravde Zoran Mikulić ima veze sa odlukama o pomilovanju, iz SDP-a odgovaraju kako Mikulić ne učestvuje u radu komisije za pomilovanje, već samo potpisuje prijedloge te komisije.